Ovo je razglednica s dva brda u Hrvatskoj, od kojih se na jednom sustavno istražuje, a na drugom nešto rijeđe. Iznad Bribira u Skradinskom zaleđu nalazi se Varvarija, najznačajniji arheološki lokalitet na šibenskom području. Ako se krene unatrag kroz vrijeme, dolazi se do vremena kad je Varvarija bila velika utvrda iz koje je Dalmacijom i Bosnom vladao Pavao Šubić. Iz Šubićevih vremena nije puno ostalo, možda čak i manje od sljedeće stanice na putu u prošlost toga mjesta. O antičkoj prošlosti Varvarije svjedoče rimski zidovi i mozaici. Na putu u prošlost stiže se i do ostataka koji se pripisuju tajanstvenim Ilirima. Kako je to oduvijek bilo, novije kulture gradile su na ostacima onih prije njih, a ponekad i po uzoru na njih. Teško je ući u trag prvim graditeljima toga područja. Predantičko razdoblje skriveno je iza neprozirnog vela prošlih tisućljeća i smjena kultura. Dobro oko, s Varvarije vidi Aseriju, pored Benkovca, gdje su ti ostaci čini se ipak puno vidljiviji. Je li ove kiklopske zidove Aserije ljudska ruka zaista izradila primitivnim alatima? Od Rimljana su do nas stigli pisani tragovi, ali za razdoblje prije njih postoje samo nagađanja. Nastanak neolitskih struktura nakon dolaska Indo-Europljana, Ilira i Predilira, smješta se u drugo tisućljeće prije nove ere. Smatra se da su oni bili ti koji su podizali utvrđena naselja na brdima, čuvene gradine. Smatra se da su dojahali sa sjeveroistoka, iz Ukrajine i Rusije, te sa sobom donijeli metal i pokorili staro neolitičko stanovništvo. Ipak, najnoviji podaci antropološke genetike otvaraju mogućnost da su ti prailiri svoje monumentalne građevine možda podizali puno ranije, te nas možda vode u razdoblje ledenog doba ili netom poslije. Ostaci gradskog naselja Aserije kilometarske su dužine. Smatra se da je osnovana davno prije nego što su Rimljani kročili novo tlo, te da je bila moćno središte plemena Liburna. Grad je, prema povijesnim izvorima, bio naseljen od brončanog doba do kasnog rimskog razdoblja, preko 1000 godina. Može se pročitati da se uspon Aserije kao grada odvijao tijekom 1. i 2. stoljeća naše ere, kad je predstavljala jedno od glavnih središta plemena Liburna. No najstarim ostacima, datiranima u 5. stoljeće prije nove ere, smatraju se kameni zidovi visoki 7 metara i debeli 3 metra. Može li to onda prije značiti da su zaboravljeni izvorni graditelji zapravo bili ti pod kojima je grad cvjetao? I jesu li zaista ikakva plemena mogla graditi gradove monumentalnih dimenzija i urbanih karakteristika? Jer jednostavnim množenjem visine zidova, koja iznosi 7 do 10 metara, težine kamenih blokova od 500 kg do 5 tona, njihovih dimenzija, dugi su 1 do 4 metra, visoki pola metra do metar, debljine metar do 2, te njihove ukupne dužine, oko 2,5 km, dolaze se do brojke od preko 20 tisuća tona obrađenih i uglačenih kamenih blokova, i to samo u jednom vidljivom redu vanjskih zidova. God da bilo, na području od svega nekoliko kvadratnih metara sabijene su tisuće godina. Rim. Iliri. I konačno izvorni blokovi. Taj je uzorak vidljiv posvuda. Prednja strana rimskih gradskih vrata imitira, a i oslanja se na izvornu prailirsku gradnju.
Izvorni kameni blokovi susreću se s onima kasnije rekonstruiranima. Sekcije megalitskih zidova djelomično su sačuvane, a iskrivene u gustom raslinju, a superiorna veza između kamenih blokova svjedoči o velikom zidarskom znanju originalnih graditelja Asirije. Također, podsjeća na slične megalitske zidove u drugim dijelovima svijeta, gdje su se zidovi također gradili od velikih kamenih blokova i bez vezivnog materijala. Svojom iznimnom debljinom i težinom, blokovi su sami održavali posebno čvrstu vezu. Kako god da bilo, osim latiniziranih imena nekadašnjih monumentalnih gradova, danas malo znamo o njihovom nastanku. No neki smatraju da izvorni kameni blokovi možda mogu biti putokaz u puno, puno dublju, zaboravljenu prošlost.